Mi prvo mislimo da je sva energija vladajuće koalicije, a tu računamo i dva HDZ-a, trebala da ide ka ekonomiji, razvoju i zapošljavanju, a da paralelno ide jedan pravni front kakav je bio u Hrvatskoj. Vi danas imate nevjerovatnu društvenu dramu i dramu hiljade i hiljade porodica zbog revizije prava boraca, a nemate reviziju ratne privatizacije. Mi imamo dva nivoa pljačke nekih dobara koje su pravile prethodne generacije u ratu, da je neko iz dezerterstva opljačkao zlatne koke i nakon toga poratnu privatizaciju koja je išla preko agencije. Vi sada vidite da SDA predlaže zakon o reviziji privatizacije da se preskoči ratni period. Pod firmom to je radio Federalni zavod za reviziju, a zaboravlja se da je upravo taj zavod poništio visoki predstavnik zbog korupcije u njemu. Hoću da kažem, privatizacija, njena revizija, mora da se radi hiruškom preciznošću. Svi koji su pošteno platili na tenderskoj utakmici, podizali kompanije, zapošljavali, pa i pali u nekoj teškoj ekonomskoj utakmici koja je globalnog tipa, treba da budu na određeni način pozitivno gledani. Oni koji su svjesno uništavali kompanije da bi prodali njihovu imovinu u bescjenje, da bi iznijeli novac iz Bosne i Hercegovine, koji to nisu radili s više ponuđača, za koje marka država nije dobila niti jednu marku, moraju biti krivično gonjeni. Ali postoji zastara krivičnog djela, a mnogi ti slučajevi već jesu otišli. Postojali i u Hrvatskoj i onda je Hrvatski sabor donio odluku da nema zastara ratne privatizacije. Zakoni su politička volja onih koji su dobili mandat od naroda da upravljaju. Pa ima kod naroda. Vidite, neko je uništio 120 dobrih kompanija. Vidite, ovdje u Sarajevu, jučer ste gledali na televiziji Hrvatskoj, da je gospodin Kutli koji je uništio 175 hrvatskih fabrika, pobjegao u Sarajevo i sad će biti ovdje sankcioniran ili izručen. Zašto mi to ne bi uradili sa našim ratnim privatizerima? Ne vidim razloga da država vrati nazad ono što je njeno. Ko tu daje podršku, ako ne? Pa mislim da za sad jedino Savez za bolju budućnost na tome i u predizbornoj kampanji s razlogom insistira. Vidjet ćemo, mi smo već ponudili taj zakon u parlamentu, čekamo da se vlada o njemu, što se kaže, očituje i onda ćemo znati ko je gdje. Da se vratimo na dva HDZ-a. Vi ste rekli da ste stava da oni trebaju formirati, odnosno ući u formiranje u vlasti na državnom nivou, prije svega vijeće ministara. Za federalni nivo, koji je bio jedan njihovih uslova, da li podržavate na bilo koji način njihovo uključenje? Mi imamo jednu, našli smo se između čekića i nakovanja, imamo jednu najizgled principijalnu poziciju. Da gospodin Lagundžija kaže, sa mnom ću u vlast ići SDA, jer SDA ima veći izborni legitimitet, više poslanika od SBB-a. I to je potpuno u redu. Ali onda taj princip trebate poštovati i prema hrvatskom narodu. Tamo je urađen obrat. Nije važno što dva HDZ-a imaju najviše, ide u koaliciju neko drugi. U politici kao u životu mora biti principijelnost. Mi moramo naći zakonska rješenja da Hrvati biraju svog člana predsjednika, da to ne rade Bošnjaci umjesto njih, da potpuno ravnopravno participiraju u federalnoj vladi. S druge strane, imate praktičan problem, su dva HDZ-a pogriješili. Njima je neko u OHR-u, znači međunarodni kredibilitet, međunarodna zajednica, i SDP ponudio federalnu vladu koju su oni glatko odbili. Mislim da je velika šteta i da je tu HDZ napravio taktičku grešku što nije prihvatio taj odnos snaga da uđe u federalnu vladu i danas bi svima bilo lakše, pa i njima naravno. Da, niste baš blagonaklono gledali na uključenje HSP-a u vlast, odnosno u koaliciju sa SDP-om prije svega? Pa to je neprirodna koalicija. Ovo je socijaldemokratija. Ono je jedna proustaška opcija i to vidite na njihovoj internet stranici. I zašto mi o tome ne biti transparentno govorili? Da. U prilike, tako kaže i predsjednik Republike Srpske Milorad Dodik. I tu su stavovi prema onome što SNSD, hajde da ne kažemo Dodik, pokušava u mnogom i varirali. Kako sada gledate na politiku SNSD-a? Mi smo uvijek govorili. Ja nikad neću dozvoliti da me gospodin Dodik javno grli i pravi karikaturu od mene ili da napravi političku situaciju gdje vi imate sada, kad su državne ili institucije na nivou BH, 27 Srba, 17 Hrvata i samo 13 Bošnjaka vode te institucije. Da stalno pričamo protiv Dodika, a da mu omogućimo da napravi takav nacionalni balans na nivou države kao što je uradilo SDA. Mi s Dodikom imamo potpuno jedan precizan odnos. Ja se nikad neću saglasiti s njime da se ukida OHR. Zašto? On ne ukida OHR, on ukida Bosnu i Hercegovinu. I ima hiljade tačaka gdje se mi nećemo složiti. Ali, s druge strane, ja nisam pristalica jeftinih populističkih polemika s njime. Mi želimo i hoćemo Dodiku, ako budemo u prilici kao buduća vlast, da nametnemo trku u dobrim stvari.
u izgradnji zemlje, u zapošljavanju, u razvoju. Sarajevo mora biti primjer kako se država gradi i mi tako moramo da djelimo kao jedan faktor privlačnosti prema Srbima i Hrvatima u Bosni i Hercegovini. Ja to ako govorim ne znači da sam pristalica Milorada Dodika. Vjerujte, Dodik je toliko osilio i toliko je uzeo dok je neko se gađao kamenicama, mislim na gospodina koji je predsjednik stranke za BiH na Banja Luku, Dodik je u 4 godine od Republike Srpske napravio pravu državu. Pre živog Tihića, Izetbegovića ili Silajđića. Jeste li imali ponuda gospodina Dodika i gospodina Čovića o nekoj koaliciji saradnji? Pa rekao sam na početku, mi smo imali pregovore zajedno s njima, sjećate se... Šta kad su je oni nudili? Mi nismo htjeli da pristanemo na tu opciju. Koji? Da je se preko Saveza za bolju budućnost discipliniraju izborni pobjednici u liku SDP-a i SDA. I mi smo to transparentno rekli da ne želimo da učestvujemo u državnoj vlasti na taj način ako nas nema u federalnom kantonalnom nivou. Evo, vremena je sve manje i za razgovor, a naravno i metaforički rečeno i za Bosnu i Hercegovinu. Stalno smo u nekim rokovima, evo, bliži se kraj godine, nema budžeta, slijedi izvještaj Vijeća Evrope, neki sastanak koji će biti u Italiji, koji po svemu sudeći već i po nekim izjavama unaprijed osuđen na još jedan neuspjeh. Šta u ovom kratkom periodu, šta je uopšte moguće uraditi? Prvo, naravno, kada međunarodna zajednica to sve posmatra sa strane. Pa međunarodna zajednica u biti treba da posmatra. A mislim da je loše da mi pokušavamo da do državne vlade, iako naravno pozdravljam dobru volju domaćina tog sastanka u Italiji, dolazimo na način da se to dešava iznad Bosne i Hercegovine. To znači da smo mi još maloljetnička država. Mislim da se to mora raditi u Bosni i Hercegovini. Mislim da moraju svi pokazati jedan demokratski kapacitet. I SDA, i SDP, i SNSD, i SDS, i dva HDZ-a pogotovo, da se državna vlada što prije dobije. Ali je nemamo. To je odgovornost pobjednika. Ako neko ne može da napravi državnu vladu u jednoj državi, pa onda vam je jasno da on ne može ni da poboljša stanje u toj državi. Neće se raspišu privremeni izbor, ali na svim nivoima. Ali na svim nivoima? Da. Je li moguće to? Pa to osim SDP-u... Ostalo je nedorečeno ono pravno pitanje, uopšte da li naš zakon i ustav predviđa tu mogućnost, ko će raspustiti. Opet je to stvar političke volje i činjenice. Ja sam tu naravno pesimista. Jedino kome, zovite i kako hoćete, vanredni ili privremeni izbori odgovaraju su Savez za bolju budućnost. Nikad više SDA, SDP, SNSD neće dobiti glasova nego su dobili na prošlim izborima i ne očekujem da će oni gurati, ma koliko govorili o tome, stvari u tom pravcu. I šta ako dođu vanredni izbori? Pa mislim, Savez za bolju budućnost je uvijek govorio da mi ne želimo da budemo alternativa SDP-u ili SDA-u, ili SNSD-u, SDS-u, mi želimo da budemo alternativa stanju. Govorimo o proživljavanju svega ovog što imamo zadnjih godinu dana. Pa mi to imamo da budemo pošteni zadnjih 15 godina. Mi smo prvi u Evropi, kažem vam, po nerazvijenju. Hrvatska je uradila 1700 km autoputeva dok smo mi uradili 40. Albanija radi godišnje 100 km autoputeva, mi radimo 3,5-4. Znači, ovo je kriza koja traje 15 godina. Jedini način da se ona riješi je da građani drugačije glasaju i da se naravno spriječi velika izborna krađa kakva je već zabilježena. Ali činjenica da oni i dalje šute i trpe, kako bi rekao? Pa vidjet ćemo. Šutili su i drugi, pa se dogodilo Arapsko proljeće. Šutili su i drugi, pa je Berlusconi pao. Vidjet ćemo. Hvala vam na gostovanju u magazinu Crta. Hvala vam na prilici da govorim.